Vidović, zastupnik udruženja Uradimo zajedno iz Kragujevca. Jovana, kome je namenjen pasoš kompetencije? Pasoš kompetencije je namenjen svim, ali pre svega ranjivim grupama kojima je potrebno dodatno osnaživanje podrška prilikom zapošljavanja. U fokusu su povratnici, pripadnici romske populacije, ali i socijalno ugrožene kategorije. I šta njima pasoš kompetencije omogućava? Šta se sve nalazi u tom pasošu? Pasoš kompetencija je sistem biografskog savjetovanja i kroz pasoš kompetencija zapravo savjetovana osoba dobija pomoć i podršku da prepozna svoje jake strane, neformalno stečene kompetencije i znanja. To je veoma važno za prosto i psihološko osnaživanje, da oni prepoznaju svoje jake strane i na bolji način ih predstave poslodavcu. Ujedno, prepoznavanje tih kompetencija može ih uputiti putem prekvalifikacije, sticanja novih znanja.